Deceniju ranije, prosečna potrošačka korpa u Srbiji prema podacima Ministarstva trgovine vredela je nepunih 40.000 dinara. Prema podacima Republičkog zavoda za statistiku, potrošačka korpa danas iznosi oko 74.300 dinara. Ovaj iznos razlikuje se od vrednosti minimalne potrošačke korpe, koja u ovom trenutku u Srbiji iznosi 38.100 dinara. Šta to znači? Znači da za pristojan život treba 74.000 dinara odvojiti da bi se kupile te namirnice i kažem da bi se pristojno živelo. Ona minimalna potrošačka korpa je za tročlanu porodicu i to je nekakva kategorija sa kojom bi se samo preživljavalo. Da kažem da je minimalna zarada, vi sigurno ste to već i objavili, je 32.125 dinara, to je prosek, to je daleko ispod i ove minimalne potrošačke korpe. Na spisku osnovnih životnih namirnica retko se nađe artikal koji je protekle decenije pojeftinio. To je konkretno slučaj sa crnim lukom koji su potrošači krajem 2010. godine plaćali oko 52 dinara, a krajem prošle godine oko 46 dinara. Danas manje košta još i kilogram kristal šećera. Nekada smo ga plaćali 80, a danas 71 dinar. Vekna hleba koja se danas prodaje pod nazivom domaći, sava ili beli, u marketima košta od 30 do 45 dinara. U malim zanatskim pekarama je nešto skuplji, uglavnom se prodaje od 40 do 45 dinara, a negde i za 50. Građani kažu da plate penziju uglavnom ne mogu da namire potrebe, posebno višečlanih porodica. Teško da mogu da podmire ni plate ni penzije. Znači jedino ako neko radi nešto dodatno, evo pa može. Zavisi od primanja. Pa evo sad, na primjer, meni je lakše jer ja i žena imamo penzije i može, to je 40.000, to može. Inače, ako što je manje, sve teže. Šta najčešće kupujete? Ne znam šta da kupujem, zato što u kući imam sve. Ili ja sam sa sela. Sve je skupo. Za mene. Šta najčešće kupujete? Pa osnovno. Zejtin, šećer, hleb. Meso. Među namirnicama ubedljivo najviše je poskupeo med. Sa 395 dinara dostigao je cenu od 848 dinara. Suncokretovo ulje takođe u maju ove godine dostiže visoku cenu. Suncokretovo ulje je u marketima od početka oktobra prošle godine poskupilo i do 15% u zavisnosti od proizvođača. Tako sada građani za 1 liter ove namirnice treba da izdvoje i do 190 dinara. Do ovog poskupljenja je došlo zbog slabijeg prinosa na svetskom nivou, a čak i u našoj zemlji zabeležen slab rod. Tržište je u našoj zemlji, kako ističu u Privrednoj komori Srbije, stabilno. Ima dovoljno zaliha i suncokreta i ulja i zbog toga prodajna cena nije značajno povećana za razliku od zemalja u regionu, gde je skok mnogo drastičniji. Trgovci dodaju da nema nikakvih poremećaja u snabdevanju i da se roba isporučuje svakodnevno u dovoljnim količinama. Ipak, u trgovinama se beleži skok cena namirnica. Cene, da vam kažem pošteno, stalno skaču. Nisu to drastične povećanja, ali stalno se, par posto gore-dole, i tako da cene vrlo često skaču. Cene su svakako rasle u prethodnoj deceniji. Cena kafe porasla je za 36%, mleko je skuplje za 50%, a jogurt za 17%. Jaja su sa 9,6 poskupila na 13 dinara. Cigarete su građane Srbije koštale mesečno 2.550 dinara, a oko 300 dinara je trošeno za alkoholna pića. Sada je za ove dve stavke potrebno izdvojiti više od 7.000 dinara. Prosečna bruto zarada prema podacima Zavoda za statistiku obračunata za februar 2021. godine u Srbiji iznosila je 85.864 dinara, dok je prosečna zarada bez poreza i doprinosa iznosila 62.280 dinara.